Francuski general François Chauvency komentarisao je plan Kijeva o povratku granica Ukrajine iz 1991. godine. Sada niko ne veruje da Kijev može vojnim putem da vrati granice u stanje iz 1991. godine, rekao je francuski general François Chauvency za LSI. Prema njegovim rečima, stalno povlačenje oružanih snaga Ukrajine posljednjih mjeseci sugeriše da je ukrajinska armija potpuno izgubila kontrolu situacije na ratištu i da definitivno neće moći da pređe u ofanzivu u bliskoj budućnosti. Ruska novinska agencija podsjeća da je ruski predsjednik Vladimir Putin sredinom juna izneo uslove za kraj sukoba u Ukrajini. On je naveo da za početak pregovora kijevski režim mora da povuče svoje trupe sa čitave teritorije DNR, LNR kao iz Hersonske i Zaporoške oblasti. Ukrajinska strana je odbila ove uslove za sada.